Pratite program radio i televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, slede najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je u oči predstojećeg dijaloga u Briselu da predstavnici Prištine neće da razgovaraju ni o jednom pitanju od suštinskog značaja. S druge strane, ideja o teritorijalnom razgraničenju ili korekciji granica jedini je način da se okonča sukob između Beograda i Prištine, kaže predsednik privremenih kosovskih institucija Hašim Tači. Predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecuna rekao je da nije bitno ko će sedeti pored Hašima Tačija u Briselu i da će stav Vašingtona biti od presudnog značaja za dalje ponašanje Albanaca. Uoči nastavka dijaloga Beograda i Prištine koji se očekuje u petak u Briselu, u Prištini rastu tenzije i neslaganje oko pregovora i to na više različitih frontova. Juče nije uspeo pokušaj vlade da u parlamentu izglasa svoj pregovarački tim koji bi uz Hašima Tačija učestvovao u dijalogu sa Beogradom. Pitanje Republike Srpske i srpskog naroda u Bosni i Hercegovini za Srbiju pitanje je od nacionalnog značaja broj 1, rekao je danas u Banja Luci ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Dačić, koji se sastao sa predsednikom i premijerkom Republike Srpske Miloradom Dodikom i Željkom Cvijanović, ponovio je da Srpska ima podršku Srbije. Srbija nema nameru da ugrozi ni Bosnu i Hercegovinu ni Republiku Srpsku i normalno je da vodi računa o svom narodu koji živi u Republici Srpskoj, rekao je srpski šef diplomatije koji je apelovao na sve da ne zaborave da je Republika Srpska jedna i da svi vode računa o njenoj budućnosti i odnosima sa Srbijom. Prema njegovim rečima, Srbija je spremna da potpiše i sporazum o specijalnim vezama sa FBH, iako oni nisu spremni na to. Dačić je ocenio da prošle nedelje održana zajednička sednica vlada Srbije i Republike Srpske u Trebinju predstavlja kontinuitet uspešne saradnje i zajedničkog rada na važnim projektima. Dačić je najavio da će državni vrh Srbije doći u Banja Luku 17. septembra, kada u Republiku Srpsku stiže ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik ponovio je da Republika Srpska Srbiju posmatra kao garant Dejtonskog sporazuma. Među poslodavcima koji zapošljavaju na crno našao se i vlasnik samostalne zanatske radnje Dane u Starim Balancima, ali i preduzetničke radnje Dragoljub Muškinja. Objavljeno je na sajtu Ministarstva zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja. U pitanju su dva od 21 poslodavca kod kojih su zatečena lica na radu na crno. Prilikom vanrednih inspekcijskih nadzora izvršenih 1. septembra, ukupno je zatečeno 61 lice bez prijave kod 16 poslodavaca koji su registrovani u Agenciji za privredne registre, dok su preostalih 5 neregistrovani privredni subjekti. U Staropazovačkoj samostalnoj zanatskoj radnji Dane zatečeno je 3 neprijavljena radnika, dok je kod staropazovačkog preduzetnika bilo 2 lica bez papira. Ministar resornog ministarstva Zoran Đorđević najavio razmatranje izmena zakona o radu koji će biti rigorozniji prema onima koji krše zakon. Do tada, prema Đorđevićevim rečima, ministarstvo će na svom sajtu objavljivati sve što inspektori za rad otkriju na terenu. Opština Stara Pazova i Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga Privredne komore Srbije pozivaju zainteresovane privrednike na 12. regionalni sajam privrede koji će se održati 27. i 28. septembra na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u Novi Pazovi. Za sve izlagače obezbeđen je besplatan izlagački prostor, ulaz za posetioce je besplatan, a prijave za učešće traju do ponedeljka 17. septembra. Tokom sajma uporedo će se održati i sajam zapošljavanja u organizaciji Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, ali i poslovni susreti privrednika. Opština Stara Pazova na čelu sa prvim čovekom Đorđem Radinovićem treći put za redom je organizovala i dodelila besplatne udžbenike i školski pribor đacima prvacima u svih 9 osnovnih škola na teritoriji lokalne zajednice. 646 đaka prvaka dobilo je besplatne udžbenike za koji je opština izdvojila 4 miliona 800.000 dinara. Ovo je bila samo jedna u nizu akcija koje opština godinama sprovodi u cilju ulaganja u obrazovanje koje je prioritet. Podsećamo, opštinsko rukovodstvo nagrađuje najbolje učenike, regresira prevoz srednjoškolcima i studentima i novčano nagrađuje studente sa prosekom preko 9. Na teritoriji opštine Stara Pazova započela je akcija kontrole zdravstvenog stanja goveda prema pravilniku o utvrđivanju programa mera zdravstvene zaštite životinja za ovu godinu. Vadi im se krv radi ispitivanja na bolesti kao što su bruceloze i leukoza, radi se tuberkulinizacija, pregled mlijeka i vakcinacija protiv bolesti kvrgave kože i plavog jezika. Ovo je program mera zdravstvene zaštite na osnovu pravilnika Ministarstva poljoprivrede koji se sprovodi svake godine. Vakcine je obezbedilo nadležno ministarstvo, tako da je akcija besplatna. Domaćini su u obavezi da pripreme potrebno
dokumentaciju za identifikaciju grla i snose polovinu troškova tuberkulinizacije koja po govedu iznosi 300 dinara. Prema procenama veterinarskih službi na teritoriji Staropazovačke opštine postoji oko 2200 grla goveda i akcija koja bi trebalo da se završi do kraja oktobra. Po 28. put u Vojki, sutra će se okupiti likovni stvaraoci na koloniji Kosmin kart Ljubiša Marić. Prema rečima organizatora, mesna zajednica Vojka očekuje se 30 učesnika iz svih krajeva Srbije koji dolaze u toku dana i počinju sa radom, a svečano otvaranje je najavljeno sa početkom u 19 sati ispred Doma kulture. Svako od učesnika je u obavezi da ostavi svoja dva rada koja ostaju u legatu mesne zajednice, a novonastala dela bit će izložena u holu Doma kulture u Vojki u nedelju do kada ovogodišnja likovna kolonija i traje. Najbolji srpski teniser Novak Đoković sastaje se sa Australijancem Johnom Millmanom u borbi za plasman u polufinale US Opena. Njihov duel na Arthur Ashe stadionu, drugi je meč u večernjem terminu i trebalo bi da počne oko 2 sata i 30 minuta u noći između srede i četvrtka. Sutra pretežno sunčano, uz ređu pojavu kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima, vetar slab zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 13 do 18, najviše dnevno od 26 do 29 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.